Nedeljskom liturgijom i litijom u prisustvu velikog broja vernika u crkvi Svetog Spasa u selu Gotovuša obeležen je današnji praznik. Spasovdan se slavi kao uspomena na dan kada se Isus Hrist 40 dana nakon raspeća javio apostolima i poslao ih da šire hrišćansku veru. To jest praznik spasa Gospoda našega Isusa Hrista, pošto je on nakon svoje smrti bio sahranjen u grobnici i posle 3 dana vaskrsao, kao što je i prorečeno. On je sa svojim učenicima boravio 40 dana, učeći ih i hrabrio ih je kako da šire njegovu veru i hrišćansku ovako nauku, da bi mogli da ovako to seme koje poseju da se da urodi plodom. Gospod Hristos je još dok je bio sa apostolima obećao da će poslati onoga posle njega koji će utešiti sve ljude nakon njegove smrti i vaskrsenja. Svakako i govorio im je i poučavao mnogim stvarima da će i nailaziti na poteškoće tokom propovedi i širenju i misionarenju. Tako je i Gospod Hristos, to govoreći njima, blagoslovio ih je i polako je uzneo se na nebo i na taj način i anđeli govoraše šta traže oni tu i u šta gledaju da bi svakako vidjeli onoga koji se vazao na nebo na oblacima nošen. Tako i naša crkva ovaj dan slavi kao dan spasa Gospoda našeg Isusa Hrista, kao dan vaznesenja na Maslinskoj gori gde je i zbilo se ovaj događaj. I ove godine je po običaju domaćin slave u čast praznika doneo kolač i žito, a izabran je i domaćin za narednu godinu. Ove godine smo za Spasovdan, prošle godine uzeli kolač i ove godine smo mi. Za sljedeću godinu već imamo drugog kolačara i tako da mogu da svima predložim i svima dam predlog da svako od nas bude deo ovoga što kažu, jer sve ovo donosi nam samo mir, slogu, zdravlje, spasenje, sreću, ljubav, napredak, sve što radimo sa voljom, željom i srećom, prvenstveno sa ljubav. Donosi nam mnogo toga, ja kažem srcem, sve što se radi srcem, dušom, tako da ima napretka, ima poboljšanja i mi duhovno svakako ojačavamo kao ljudi, a svakako znači i porodica kao porodica doživljava mnogo lepa iskušenja, znači tako da treba da svi da se vodimo time i dolazimo na svetu liturgiju. Svake godine dolazimo u ovu crkvu, ovo je veliki praznik za nas Srbe i ove godine sam odlučio da uzmemo domaćinstvo za sljedeću godinu, da mi budemo domaćini ove slave. Meštani Gotovuše danas proslavljaju seosku slavu i tokom celog dana dočekuju rodbinu i prijatelje. Iako je crkva u kojoj se obeležava praznik posvećena Svetom Nikoli, kao sabornu slavu proslavlja vaznesenje Gospodnje Spasovdan.